Tema vijesti u 7 je katastrofalna materijalna situacija u kantonalnoj bolnici Zenica. Zbog ogromnih dugova ova ustanova već godinama ima probleme u poslovanju. Od pritiska dobavljača i uvjetovanja u isporuci lijekova do hrane i servisiranja opreme. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona jutro se održala tematsku sjednicu o načinu rješavanja problema u bolnici, jer su posljednji zaključci upravnog odbora zaista zastrašujući. Od 1. januara iduće godine kantonalna bolnica u Zenici neće raditi operativne zahvate. Aparati su stari, amortizovani i ne mogu se više popraviti. Zaključak je ovo upravnog odbora. Vlada u ovom momentu zajedno sa Zavodom zdravstvenog osiguranja iznašla sredstva u iznosu od 1.053.000 maraka. Sredstva koja će poslužiti za nabavku nove opreme, pritome na prvom mjestu i kao prioritetno su to aparati za anesteziju. Imamo obavezu, kanton i kantona vlada i budžet za jednog kantona obavezu da investiramo u opremu, u građevine, u investiciono održavanje, ali možemo investirati samo planski onoliko koliko u budžetu izvojimo sredstava. Pošto u prethodnim godinama nije bilo planirani ti sredstava, menadžment je išao u investicije, napravio je tu dubiozu kako jeste. U posljednje dvije godine gubitak bolnice je 2,5 miliona maraka. Treba znati i to da u ovoj ustanovi radi 1587 uposlenika, a prosjek njihove plaće je 930 maraka. Menadžment je samo inicijativno, da li je imao ili nije imao, da li su validne ili nisu odluke upravnog odbora i resornih ministara, donosio odluke, išao u investicija da nije imao realno pokriće za sredstvima, tako da je u ovih posmatranih desetak godina investirao 31 milijun u investicije koje su upitno da li su trebali ili nisu. Nadam se da će ove mjere koje smo danas planirali kada se poduzmu dovesti do rasterećenja svih drugih dugovanja i nabavke nove opreme do te mjere da će se poslodavac moći odlučiti da poveća platu ljekara. Cilj vanredne sjednice kantonalne vlade bio je bolja usluga za pacijente i racionalnije korištenje sredstava. Kantonalna bolnica u Zenici trebala bi prerasti u klinički centar, a ministrica Balorda javno je pohvalila rad domova zdravlja u Visokom, Zavidovićima, Tešnju i Dobojugu, dok je izrazila iznenađenje činjenicom da dom zdravlja u Zenici nije opremljen aparatom za mamografiju.